بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا ما ترهنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Uvažene sestre, cijene braćo, Allah uzvišen i pametni u svojoj knjizi na mnogo mjesta pohvaljuje Evakirina, one koji ga mnogo spominju i koji se mnogo njega sjećaju i kojima je on, subhanahu, stalno na umu i njima obećava velike nagrade. Pa u svojoj knjizi Allah uzvišen i općenito naređuje zikr. I to posebno nakon završetka određenih ibadeta, pa kaže uzvišeni gospodar: "Feda qadaytumu salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." A kada završite vaše namaze, spominjite Allaha i sjedeći i stojeći i na svojim, znači, bokovima, ako ste, znači, naslonjeni. Također kad završimo obred hadž, također uzvišeni gospodar, znači, naređuje nam ovo, pa kaže: "Feda qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum aw ashadd dhikra." A kada završite vaše obred hadža, onda spominjite veličanje svog gospodara kao što su ga spominjali veličanje vaši predci, vaši roditelji, kaže, ili još od toga više, još od toga više. Znači, naređi nam, draga braćo, znači, stalno da nam, znači, zikr bude naša svakodnevna hrana. Jedan od ashaba upitao je Rasula sallallahu alejhi ve sellem nakon što mu je mnoštvo ibadeta islama bilo pred njim, pa se, znači, htio da ga Rasul sve posavjetuje koji od tih ibadeta kojeg da se najviše drži. On je rekao, Rasul sve oporučio mi, rekao, kaže: "La je dalu li sanu ka ratiban min dekvila." Nek ti neprestano jezik tvoj bude, kaže, ulažen od spominjanja i veličanja Allahu više. Međutim, draga braćo, ovaj zikr naš koji veličamo i slavimo Allah džanu, znači, svakako među sobom ima, znači, darađe i stepene. Postoje, znači, vrste zikrova koje su vrijedni od drugih riječi, znači, koje ljudi izgovaraju. U ovaj najbolji zikr svakako ubraja se riječi la ilaha illallah, riječi šahadeta, znači, nema drugog Boga osim Allaha, ili samo je Allah uzvišeni Bog. Ove riječi, kako se spominje u hadisu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, koji zabilježi ima Muslim, su najbolja dova i najbolje čime su vjerovjesnici i prije Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači, molili Allaha. Spomne se u hadisu da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Khayru du'a'i du'a'u yawm al-arafa." Najbolja dova je dova na dan Arafata. "Wa khayru ma qultu ana wan nabiyuna min qabli." A najbolje što sam rekao ja i vjerovjesnici prije mene, kaže: "La ilaha illallah, wahdahu la sharika." Najbolje što smo rekli jeste riječi: "Nema drugog Boga osim Allaha, jedinog koji sudruga nema, lahu mulku lahu hamdu, njemu pripada sva vlast i sva zahvala, wa huwa ala kulli shay'in qadir." A on je na svakom stvari moćan. Znači, pa iz ove predaje vidimo da su najbolje što je, s čim je došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, što su prije njega vjerovjesnici izgovarali ove riječi šehadeta. Upravo o njima, draga braćo, večeras ćemo nešto progovoriti, o riječima šehadeta, o njihovom položaju u našoj izmišljenoj vjeri, o značaju ovog šehadeta, o njegovim šartovima, vrijednostima, odlikama, koliko Allah uzviše nam dozvoli, spomenut ćemo nešto od toga. Prije svega, draga braćo, ove riječi imaju uzvišeno mjesto u samoj našoj vjeri islama. Ili one su suština vjeri islama. Pa ih najčešće čujemo. Čujemo i našim mezarima. Pet puta dnevno učenje muezin. Znači, oglašavajući poziv na namaz. Također u našim ikametima, prije, znači, samo klanjanje farz namaza. Također u kutbama. Znači, skoro da hatib, znači, ne prouči kutbu svoju, a da ne spomine ove riječi. Jer zbog ove riječi uspostavlja se nebesa i zemlja. I zbog njih je Allah uzvišeno stvorio, znači, ljude i džinne. I sve druge stvorenja svoje. Jer je stvorio zbog ibadeta, a ovo je riječ, u stvari su suština ibadeta. Oma halaktu džinne van insa illa li abudun. A džinne i ljude se stvorio samo da bi ibadet čine, a upravo ove riječi, znači, šahadeta, su riječi tog ibadeta. Zbog ovih riječi uzvišeno stvoritelj slao, znači, vjerovjesnike. Znači, zbog ovih riječi Allah uzvišeno slao vjerovjesnike i objavljivao knjige, svoje knjige. Kako bi vjerovjesnici, znači, pozivali ove riječi i kako bi knjige isto tako, znači, bile dokaz za ove riječi. Zbog ovih riječi šahadat Allah uzvišeni stvorio je, kažu učenjaci islamski, stvorio je i džennet. Pa će zbog ovih riječi zaslužiti neki ljudi, da nas Allah uzvišeni učini od njih džennet. A isto tako stvorio je dženemsku vatru zbog koje će, znači, zbog ovih riječi, zbog nijekanja ovih riječi i odbijanja da ih se pokori, neki će ljudi završiti u dženemskoj vatri zbog njih.
Također, znači, zbog ove riječi će ljudi biti podijeljeni na sudnjem danu. Na vjernike i nevjernike. Na one koji su prihvatili ove riječi i vjeruju u njih i one koji su, znači, njih zanijekali i njih negiraju. Također, zbog ove riječi na sudnjem danu bit će pitanje, znači. Jer će ljudi na sudnjem danu biti pred uzvišenim stvoriteljem zaustavljeni i neće se pomjerati stopala Allahovog groba sve dok ne bude, kaže, upitan o dvije pitanja, dva pitanja. Mada kuntum ta'budun, šta ste obožavali? Pa će vjernici odgovoriti, znači, opet po ovim riječima, da su tahkiki učinili, znači, odnosno da su, znači, ove riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, samo Allaha obožavali, i to spoznajući svog gospodara i potvrđujući njegovo jedinstvo i tevhid njegov i čineći to u svojim, znači, svojim djelima. Također, drugo pitanje biće vama da uđubu tu mursalin i šta ste odgovorili vjerovjesnicima. Pa će također vjernici isto tako potvrditi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači Allahov poslanik, spoznajući ga isto tako slijedeći njegovu uputu i pokoravajući se njemu u svemu onom što ima je došao, smatrajući ti istinitim ono što je donio svog gospodara, od Allahove knjige isto tako hadisa koje znači također koji su dio vahja kojim ga Allah uzvišeno dahnu. Pa vidimo, draga braćo, znači da ovo veličanstveno mjesto ovih riječi kod uzvišenog stvoritelja. Ove riječi razdvaja između kufra i između islama. To su riječi bogobojaznosti i urvetog usta, kako se spominje u Kur'anskom ajetu iz sure Bekara. La ikraha fid din. Najveća veza, znači. Nema prisede, kaže, u islam ili u vjeru, kad tebe li namuštu min ilgaj. Pravi se put, kaže, jasno, razlikuje zabude. Fama yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urvati wuthqa lan infisama laha. Onaj ko bude, kaže, zanijekao taguta, sve ono što se bude obožavao mimo Allaha, uzvišeno i bude vjerovao, kaže, u Allaha, taj se prihvatio za najčvršću vezu koja se prekinuti neće. Wallahu samiun alim. Allah onaj koji sve čuje i sve potanko zna. Pa ovdje, kažu komentator Kur'ana, ove riječi urvetu wuthqa, onaj koji se uhvatio za najčvršću vezu koja se prekinuti neće, to su stvari riječi šehade. Znači, ko izgovara ove riječi i u njih vjeruje, znači i njih potvrđuje. Ja. Također spomnje se o riječima ovim, da su to u stvari riječi el-husna koje uzviše stvorite spomnje, znači u kur'anskom ajetu u suri Lejl. وَأَمَّا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَ وَتَّقَ وَسَدَّقَ بِالْحُسْنَ. A što se tiče onoga ko bude, kaže, ko bude davao i bojao se svog gospodara, svoga imetka izdvajao i da bojao se svog gospodara, i bude, kaže, ono najljepše smatrao istinitim. A ove najljepše riječi husna su upravo riječi šahadeta. Fasan jasiru gulim jusra. Njemu ćemo doista lahkim učiniti, znači, pravi put. Također, Allah uzviše za one koji su, znači, sljedbenici ovih riječi, el husna za nije pripremio džennetu zijada. Džennet i još nagradu povrh toga, kako se spomnio u suri Yunus, lilladin ahsanum husna va zijada. Onima koji budu učinili lijepa djela, njima pripada svakako džennet još usto dodatak. Za ove riječi, spomni se, draga braća, da Allah uzviše svjedoči i meleke njegovi za ove riječi da su istine. Pa kaže uzviše stvorite, šehid Allahu ennehu la ilaha illa huva van melaiketu wa ul ilmi ka imam bil qist. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega. I kaže meleki njegovi i učeni ljudi, uspostavljajući time pravednost ili govoreći po pravdi, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Nema drugog Boga osim njega, on je doista silni i onaj koji je, znači, opisan mudrošću ili onaj koji je mudri. Pa Allah svjedoči za ove riječi. Za ove riječi protiv svojih robova, ako, znači, oni ne budu uspostavili ove riječi. Ovo, draga braćo, znači o vrijednostima ove riječi ili o stepen ovih riječi i njihovom mjestu, znači u samom islamu. Spomni Ibn Ubejde, kaže, nije Allah uzvišen dao veću blagodat svome robu od toga da, kaže, spozna šehadet. Najveća blagodat koju je dao Allah svome robu, znači prema riječima ovog učenjaka, jeste to što je robovima svojim dostupnim učinio spoznanje la ilaha illallah. Zbog toga islamski učenjaci kažu da za stanovnike dženneta, kaže, ove riječi la ilaha illallah su kao poput hladne vode za stanovnike dunjaluka. Zbog ovih riječi čovjek će, znači, ili biva sačuvan njegov imetak i njegova krv i njegov, znači, život. A onaj ko, znači, isto tako zadnjeć ove riječi, znači, time nije zaštitio svoj, znači, svoj ni život, ni svoj imetak, ni svoju krv. Spominje se u predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, man qala la ilaha illallah,
وَكَفَرَ بِمَا يُعْبَدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Ko bude rekao nema drugog Boga osim Allaha, bude zanijekao ono što se obožava mimo Allaha, harrama maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Biće sačuvan njegov, kaže, imetak i njegova krv, a njegov obračun biće kod Allaha. Također, draga braćo, ono što ukazuje na važnost ove riječi jeste da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem ashabe upućivao kada pozivaju druge ljude u islam da prvo pozivaju ove riječi. Da ne pozivaju ni jedan ibadet islama, niti bilo koji odlikovanost islama, niti bilo koji propis islama, dok ljude ne pozivaju ove riječi. Pa ako ih prihvate, onda znači se prelazi na druge ibadete islama i druge važne dužnosti islama. Ovo vidimo iz primjera kada je Rasul sallallahu alejhi ve sellem poslao, znači pred kraj svoga života Muaza ibn Džebela u Jemen, kada mu je rekao inneke se te'ti kao men min ahli kitab. O Muaze, kaže, ti ćeš doći doista narodu koji su ehli kitabi, sljedbenici knjige. Fa idha dži'tahum, pa kad im dođeš, kaže, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah. Prvo ih, kaže, pozovi da posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha. Hadis ovaj je nama dobro poznat, imao se dva sahije. Pa vidimo također iz ove predaje da prvo što se ljudi pozivaju, znači oni koji nisu muslimani, jeste upravo ove riječi. I sa ovim riječima ljudi ulaze u islam i to su riječi sa kojima čovjek treba završiti ovaj svoj dunjalički život. Došlo je u vjerodostojnim predajama od Rasula sallallahu alejhi ve sellem da se znači ove riječi uče i na uređenju na desno uho. Ove riječi u stvari riječi ezana, pa znači a svakako koji sadrže riječ šahadet. Također došla je preporuka od Rasula sallallahu alejhi ve sellem da čovjek musliman kada napušta ovaj dunjaluk da treba ga telkin učiniti ili govoriti ove riječi, ne bi li ponovio. Pa je došlo u predaj da je rekao lekinu mevutakum šehadete en la ilaha illallah. Postičite vaše umiruće ljude, znači da izgovore šehadete, da nima drugog Boga osim Allaha. Spominje se u vjerodostojnoj predaji da je rekao sa zem, men kane ahiru kelamih mine dunja šehadete en la ilaha illallah, dehala dženne, ko čije zadnje riječi sa ovog dunjalka budu šehadete, da nima drugog Boga osim Allaha, ući sigurno dženne. Ovo, draga braćo, govori sve o važnosti ovih riječi u islamu. Što se tiče odlika ovih riječi i njihovi vrijednosti, vrijednosti misli se savapa i nagrada koja postiže onaj koji bude izgovarao. One su svakako mnogobrojne. Koji bude iskreno rekao kako reče iz svoga srca, uvešće ga u džennet. Znači, u pogledu ovog, znači, ovog obećanja došlo je znači, također hadisi od Rasula sallallahu alejhi ve sellem da je rekao men kale ešhedu en la ilaha illallah vahdehu la šarika. Ko bude rekao, kaže, nema drugog Boga osim Allaha, jedino koji nema sudbuga. وأن محمدا عبده ورسوله ده نيجو ده محمد ليس نيجو رب نيجو قصاني وأن عيسى عبد الله وابن أمته إذا عيسى الله رب إكاجا سين نيجو ربيني وكلمته ألقاها إلى مريم إذا عيسى ريج كوي الله كاو يل ركاو إني باتيو مريم وروح من دوشا ودهن تاونيكا وأن الجنة حق وأن النار الحق إذا جنة إستنا إذا vatra džahennemska istina, adhalahu Allahu džennete min ej abuabil džennete femanije tešae. Allah će ga kaže uvesti u džennet sa koji god hoće od osam džennetske vatra. Znači, ko bude iskreno rekao ove riječi, ovo govori znači o vrijednosti ovih riječi i odlikovanosti na drugim riječima zdika. Također, dakle, znači, ove riječi su riječi fitre. Ja. I riječi koje, svakako kojima čovjek se spašava džahennemske vatre. S jedne strane, Allah će uvesti onoga koji iskreno kaže u džennet, a s druge strane, koji bude izgovarao iskreno, Allah će ga spasiti džennemske vatre. Čovjek kaže jedne prilike, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kako govori Allahu ekber, Allahu ekber, znači četiri puta on. Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ala fitra, ovaj čovjek je znači na ispravnoj vjeri, na fitri, prirodnoj vjeri. Pa kad je čuo muezina kako govori, ešhedu en la ilaha illallah, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, harešta biha minan nar, sa tim riječima izašao si iz džennemske vatre. Pa kada je rekao, znači dovršio svoj ezan, kaže nakon toga je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, men šehide Allah ilaha illallah, wa enne Muhammed Rasulullah harrama Allahu alejhi nar. Ko bude svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed alejhi njegov poslanik, time će zabraniti sebe vatri džahennemskoj, znači bit će sačuvan džahennemskoj vatri. Također, dakle, braćo, spominje se za ove riječi da su to najteže riječi na mizanu dobrih dijela na sudnjem danu. Da su teže čak od nebesa i zemlje. Nebesa znači i sedam nebesa i sedam zemalja. U vjerodostojnoj predaji od Ebu Sejda al-Hudrija stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Qala Musa ya Rabbi, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih." Rekao je Musa svom gospodaru, kaže: "Gospodar moj, poduči me nečemu čime ću te zikr spominjati," kaže, "i dozivati." Znači, poduči me nekom zikru i nekoj dobi. Pa je rekao mu gospodar uzvišeni: "O Musa, qul la ilaha illallah."
reci nema drugog Boga osim Allaha. Pa je Musa pomislio s ove riječi da ih svaki čovjek zna, da nisu znači toliko važni biti. Pa je rekao, kunu ibadika yakunu nahada. Gospodar moj, pa te riječi svi tvoji robovi govori. Znači Musa je htio nešto posebno, pa mi je rekao uzvišeni gospodar, ja Musa, lau anna samavati sab'a, wa amiru humna gajri, wa ardina sab'a fi kifa. O Musa, kad bi se, kaže, sedam nebesa i drugi, znači, drugi svjetovi mimo njih, iz sedam zemalja, bile, kaže, u jednom tasu vagi, stavljeno u jednom tasu vagi, wa la ilaha illallah fi kifatin, a kaže, la ilaha illallah, šahadat, da nima drugog osma Allah, u drugom tasu vage, malet bi hinna la ilaha illallah. Prevagnule bi, kaže, na tim sedam nebesa i sedam zemalja, riječi la ilaha illallah. Ovu predaju bilježi Ibn Hibam i ona je vjerodostojna. A ovo je, draga braćo, vidimo, znači, vrijednost ovih riječi. Da su to, u stvari, od najvrijednijih riječi zikra. Najvrijednijih riječi zikra. I onoga ćemo, znači, čime svakako veličamo i slavimo svog gospodara. I da su teži svakako od nebesa i zemlje. Također, spominje se, već smo navjeli u predaju, da je to jedna od najboljih dova. Kako stoji, znači, u predaju od Abdullah ibn Amra, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači hayru du'a au yawm al-arafa, najbolja dova je dova na dan Arafata, wa hayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, a najbolje što sam rekao ja i vjerovjesnici mi prije mene, to su riječi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema drugog Boga osim Allaha, koji su druga nema, njemu pripada sva vlast i sva zahvala, i on je doista na svakom stvari moćan. U predaj bilježi Imam Ahmed i Tirmizi i ona također ukazuje da su ove riječi od najboljih riječi koji su rekli vjerovjesnici i svakako naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Također, dakle, braćo, koliko su ove riječi važne i koliko će one opteretiti, znači, mizan, tereziju, vagu na sudnjem danu Allahu i robova, kazuje predaje nam koji je zabilježio također imam Tirmizi i Nesai i Hakim i kažu da ona vjerodostojna kod imama Hakima, da je po šartovima i uvjetima muslima, od Abdullah ibn Amr, u kojoj je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha sayakhlisu rajulan min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah. Doista će uzvišeni gospodar, kaže, na sudnjem danu izdvojiti jednog čovjeka ispred svih stvorenja na sudnjem danu, znači od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fa yanshuru alayhi 99 sijillan, pa će se, kaže, njemu otvoriti 99 sijila, znači deftera ili nekakvih knjiga velikih u kojima su njegova djela. Kullu sijillin mithla maddil basar. A svaki taj defter bit će, kaže, toliko velik koliko može doprijeti njegov pogled. Znači, toliko daleko velik, ogroman, koliko njegov, kaže, pogled dopire. Thumme yakul, zatim će reći, etunkiru min hada shay'a, zatim će reći, kaže gospodar, da li išta od ovo što se nalazi u tim defterima, kaže, negiraš? Misli se, da li išta govoriš da to nije tvoje? Pa zatim će ga pitati, evaleme ker ketebeti hafidin, jesu ti kako zumu nepravdu činili, kaže, moji pisari, veliki, da li išta dodali što nije tvoje? Pa će reći taj čovjek, la jarab, ništa nisu gospodaru, znači priznaći. Pa će mu reći, gospodar uzvišen, fe je kule efe neke uzr, a imaš nekako opravdanje za te sve grihe koje si počinio. 99 deftira koliko može pogled dobiti. Pa će reći, ja, la jarab, ne imam nikako opravdanje gospodaru. Zatim će reći uzvišen gospodar, bela, imaš opravdanje, znači ili inne leke indena hasene, doista kod nas ima tvoje jedno dobro djelo. فَإِنَّهُ لَا ظُلْمَ عَلَيْكَ الْيَوْمُ Doista tebi neće danas biti učenje nepravda, فَتَحْرُجُ بِتَاقَةُ فِيهَا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَا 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 Pa će biti izrađena jedna bitaka, jedna kartica na kojoj piše šahadat da nema drugog Boga osim Allaha. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ Da je Muhammed Allahu robi njegov poslanik. فَيَكُون Pa će reći, uzviši gospodar, uhdur vezneke. Prisustuj, znači, ili pristupi, znači, vaganje ovih dijela. Pa će reći ovaj čovjek misleći da je to, znači, nevažno, da ta kartica sa šehadetom ne može se porediti sa onih 99, znači, deftera, loših dijela, pa će reći ma hadi bitakatu ma hadi siđila, gospodara moj. Šta može uraditi ova kartica malena sa onih siđilatima, znači, ogromnim? Pa će mu se reći in neke la tuzlan, doista tebi neće danas biti učinjena nepravda. Pa će nakon toga kaže fatuda u siđilatu fi kirfe, vol bitakatu fi kirfe, fatašat siđilatu ve thakulet bi faha. Pa će se staviti, znači, ti defteri u jedan tas vage, a na drugi tas vage kartica. Kaže, pa će olakšani biti siđilati. Pašat, misli se, bit će, znači, tako laki i lagani, a Allah će dati da bude opterećeni ili da budu, znači, teška na taj tas na kojem se nalazi ta bitaka. Prvi bilježi, znači, imam televiziju, i već smo rekli Hakim i Nesai i drugi, i vjerodostojni kod islamskih učenjaka. Svakako ovoga, dragi braćo, govori, znači, isto tako važnost ove riječi. Ibn Ređab u
svom poznatom dijelu Kelimetu Ihlas zove se znači. Pobroj, draga braćo, znači vrijednosti ove riječi Ihlasa i blagodati njene i vrijednosti odlike i za svaku od njih spomenuo predaje vjerodostojne koje znači ukazuju na to. Pa ću spomenuti samo o tih vrijednosti. Prvo kaže o tih vrijednosti enha femenu dženne. Misli se to je, kaže, cijena za džennet ili roba kojom ćeš kupiti džennet, ove riječi. Znači šahadata. Bez njih ne možeš kupiti džennet. Znači to je roba koja se traži ili protivvrijedno za džennet. Također kaže, onaj koji kaže na kraju svog života, uvešće ga u džennet. Već smo spomenuli predaj, znači čije zadnje riječi sa ovom dunjalkom. Također ove riječi su, kaže, spas od džennetske vatre. Ove riječi, kaže, obaveznim čine oprost grijeha svom robu, onom koji bude odgovarao. Također, to su najbolja dobra djela od ovih riječi. Njima se, kaže, brišu grijesi. Također, njima se spaljuje, kaže, zastor između roba i njegovog gospodara. Znači, pa rob dostiže svog gospodara do njegove bliskosti i njegove milosti. Također, to su riječi koje, kad ih mi izgovorimo, i gospodar uzvišeni potvrđuje. Gospodar uzvišeni potvrđuje. Već smo citirali Kur'anski ajet. Šehida Allahu, ennehu la ilaha illa huve, wal malaikatu wa ulul ilmi qa'ima bil qist. Allah svjedoči da je on jedini gospodar, da nema drugog Boga osim njega i njegovi veliki i učeni ljudi, znači tako, znači sprovodeći i ispostavljajući istinu. Također to su riječi koje najvrednije riječi koje su rekli vjerovjesnici prije nas, prije vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, također to je najvrednija vrsta zikra, također najbolje djelo i kaže ono što se najviše umnogostručuje kod gospodara. Također ove riječi kad i neko izgovori, realno su kaže oslobođenje robova, također njima se čovjek spašava od šejtana i njima postiže kaže sigurnost od kaže usamljenosti u kaburu i poteškoće sudnjega dana. Također to je kaže himna vjernika kad budu ustali svaju kaburu. Znači kad vjernici budu prošli svoj dan, ovdje će riječi izgovarati šahadeta, to je njihova himna koja se ponavlja. Također ovim riječima Allah uzvišeni daje da se otvore dženneska vrata sve osmera onome koji bude rekao iskreno, znači odabere znači koja vraća, na koja će vrata ući dženneska. Također da znači od vrijednosti ovih riječi da čak i oni dragi braća koji uđu u džennetsku vatru zbog pogrešaka koji su učinili znači od vjernika, ako budu imali znači ove riječi sigurno će jednoga dana izaći iz džennetske vatre. Znači ove će riječi biti razum da budu znači izvedeni, a o tome govori oni poznati hadis u kojem se spominje znači mifkala darra, ko bude imao u svom srcu makar znači koliko trunčicu jednu imana na kraju će biti izvađen iz džennetske vatre, znači misli se šahadet u svom srcu. Što se tiče dragi braća ovih riječi i njihovih ruknova. Ove riječi imaju dva, znači rukna, misli se dva stuba ili temelja. Prvi je nefi ili negiranje, a drugi je ifbat ili potvrda. Znači ove riječi same šahadeta. Pa nefi, znači kad kažemo la ilaha, to je negiranje, kaže, božanstvenosti od bilo kojeg drugog božanstva koje se obožava mimo Allaha džellešanu. Od svih drugih, znači njegovih stvorenja. Znači kad kažemo nema drugog Boga, znači time negiramo sva ona božanstva koja ljudi obožavaju mimo Allaha džellešanu ili ona koja izmišljaju. A ovo drugo znači potvrda ili ifbat jeste kaže pretvrđivanje kaže božanstvenosti samo Allahu uzvišenom plemenitom jer je on istinski gospodar koji jedini znači zaslužuje da bude obožavan. Kao što spominje se u kuranskoj suri Hadž, zalika bi anna Allaha huwa al-haq. Zato što je on Allah jedini on je istina. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. A ono što vi dozivate mimo njega to je neistina. Znači, po ove riječi sadrži u sebi nefe. Znači, kad kažemo la ilahe, nema drugog Boga, misli se mimo Allaha uzvišenog. Time negiramo potpuno sva druga božanstva koja ljudi uzimaju znači, za božanstvo mimo Allaha džellešanu. A onda kažemo illallah, osim Allaha jedino koji je dostojan da bude obožavan, jedino koji zaslužuje da bude obožavan. Kaže imam Ibn Kajim. Ove riječi kad kaže, znači, koji sadrži u sebi šahad, znači la ilaha illallah, ima znači ovaj negaciju i kaže potvrdu. One su dostižnije od toga da neko kaže, na primjer, samo Allah ilah, Allah je Bog. Razumijete li? One su dostižnije i bolje ukazuju znači, na veličanstvo za Allahu uzvišenog. Jer ove riječi kada bi neko samo rekao Allah je Bog, kaže, one ne bi njima negiralo se božanstva mimo Allah, žanu koje ljudi uzimaju znači, za božanstvo. Ali međutim, kad kažemo la ilaha illallah, nema drugog Boga sem Allaha, iz toga svakako proizilazi da je samo jedini Allah uzvišeni Bog koji za slučaj bude obožavan i isto tako negacija svih drugih božanstava koja znači ljudi obožavaju mimo Allaha uzvišenog. Što se tiče šartova ovih riječi, dakle već, islamski učenjaci spominju sedam šartova. Ovi šartovi riječi ovi, znači misli se
uvjeti ispravnosti ove riječi, da bi kod nekog ove riječi bile korisne i da bi važile ili koriste mu na dunjalku na hiretu, svakako mora ispuniti ove šartove. Međutim, ovi šartovi, dragi braćo, nisu došli ni u hadisu, ni u Kur'anu, pojedinačno spomenuti, znači ono u jednom komadu. Nego su islamski učenjaci njih, znači, istimbatili, misli se, izdvojili iz propisa islama, odnosno iz tekstova Kur'ana i hadisa. Pa od ovih šartova oni spominju, znači, sedam. Pa prvi je ilm, ili znanje. Znači, znanje o značenju ovih riječi. Šta znači u stvari ove riječi? Kad kaže Allah, ilaha illallah, da nema drugog Boga sem Allaha. O njihovim važnostima, od onome što proizilazi iz ovih riječi. Ovo znanje svakako suprotno tome je neznanje. Ima ljudi koji će, znači, kako se spominje pred sudnji dan, bit će ljudi koji će izgovarati tri šahadeta, ali neće znati šta znači. Nego će samo govoriti, čuli smo da su neki prije nas govorili ove riječi, pa i mi samo ponavljamo. A neće znati njihovo značenje. Znači, značenje, poznavati značenje ovih riječi, poznavati njihovo značenje, njihove vrijednosti i ono što iz njih proizlazi. Drugo je, kaže, jakin. A to je potpuna ubjeđenost. Znači, da kad kaže ove riječi, da je potpuno ubjeđen da Allah jedini Bog koji zasluži da bude obožavan i negacija svih drugih božanstva koje ljudi obožavaju mimo Allah džan. Suprotno ovome, draga braćo, je sumnja. Ima ljudi koji kažu, pa znam ja, ima neka sila tamo. Ali sumnja, znači ne zna, on još nije siguran. Nije još definisao to. Kod sebe, znači, ima tu šek i rejb, znači kolebanje. Treći kaže ihlas, a to je da ove riječi budu kazane iskreno. Kako se spominje, znači, u kuranskom ajetu, vama umiru ila li abudu Allahe muhlisin lehu din. I nije im bilo naređeno osim da Allah uzvišenog obožavaju, iskreno mu ispovjedaju, ispovjedeći vjeru. Znači, ihlas, nama drago reći da je bez njega Allah uzvišen neće primiti jedno djelo, ako kod sebe čovjek nema ihlasa. Četvrto je, kaže, sidut. A to je da čovjek, znači, iskreno kaže te riječi. Ne samo sa ihlasom, nego, znači, da ono što kaže da je uistinu, znači, njegovom srcu. Suprotno, ovo je nifak. Jer munafici izgovaraju riječi, međutim, u njih ne vjeruju. U ove riječi, znači, nikako ne vjeruju. Spominje su hadisu od Ebu Hureyri, da je rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže, men lakitan vara'a hada al-ha'i, o Ebu Hureyri, kaže, koga budeš susreo iza ovog zida, kaže, jašhedu en la ilaha illallah, mustajkinan fiha qalbe, koji sjedoči da nema drugog Boga sem Allaha, kaže, ali da je ubijeđen u svome srcu, kaže, fe beš širuhu bil džennet, njega obraduj džennetom, o Ebu Hureyri, ali rekao ovdje Rasul sallallahu alejhi ve sellem, da je ubijeđen, znači, sa jekinom kaže te riječi iskreno i kaže iz svoga srca. Sa ihlasom, znači njega obradu džennetom. Znači nije dovoljno samo reći ešhedu en la ilaha illallah, znači onako kao što mnogi govore, bez ikakvog, znači, razumijevanja ili ubjeđenosti. Također, dakle, znači, od ovih šartova ili peti jeste el mehabbe, a to je ljubav. Da ovi riječi čovjek izgovara, dakle, znači sa ljubavom prema, znači, onome što proizilazi iz ove riječi. Jer da voli čovjek, dakle, znači, traži se od muslimana da voli i ove riječi. I da voli ono što proizilazi iz te riječi, da voli oni koji izgovaraju te riječi. Pa na osnovu ove riječi čovjek, dragi braćo, i voli ljude, i neke ljude mrzi na osnovu ove riječi. Zbog ovih riječi, opak. Oni koji se bore protiv ove riječi, ili oni koji ne vjeruju ove riječi, i oni koji nastoje ove riječi omalovažiti, on zauzma prema njima, sprem ovih riječi, zauzma prema njima taj stav. Spominje se također, dragi braćo, u hadisu, jer dostoju, فَلَاثُ مَنْ كُنَّ فِيهِ وَجَدَ بِهِنَّ حَلَاوَةَ الْإِيمَانِ. Kod koga se nađu tri stvari, zbog njih će naći, kaže, slast imana, pa je spomenuo Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, en yekuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma sivahuma, da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega što je mimo njih. Ja. Spomnio se također u hadisu da je rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže, da je najveća veza imanska da čovjek voli ima Allah džanu i mrzi ima Allah džanu. Znači, shodno ovim riječima, znači, shodno da ljude vaga i, znači, postrojava ili zvrstava shodno ovim riječima koje su, znači, od nas, znači, zato traži ovaj mehabbet. Također, dragi braćo, od ovih šartova jeste inqiyad, a to je, dragi braćo, slijedjenje ili pokoravanje ovim riječima. Da čovjek, znači, izvršava šartove koji proizlaze iz ovih riječi, prava ovih riječi, da izvršava, znači, svakako ono sve što je dužnost što proizlazi iz ovih riječi. A to je da ne obožava nikog drugog mimo Allah, žanu, da njega uzima jedino za stvoritelja, da se njemu jedino pokorava, da njemu jedini iskren bude i da njegovo samo zadovoljstvo u svom životu traži. I sedmo, to je, draga braćo, kuburu, a to je prihvatanje ovih riječi, da čovjek prihvati ovih riječi, a suprotno ovome, draga braćo, jeste odbijanje ovih riječi, kao što su mušnici odbili, kao se spominje, znači, u kuranskom ajetu suri Sam, kada je došao Resul Sam, oni su rekli ovako, جَعَلَ آلِهَةَ إِلَهًا وَاحِدًا, zar on, Muhammed, da sva božanstva svede na jednoga Boga? إِنَّ هَذَا لَشَيْكُمُ جَعَ, ovo je doista čudna stvar. Pa su odbili ovim svojim riječima, znači odbili su šehadet.
A mi smo kao vjernici duži, znači da to prihvatimo. I ovo su ti šartovi, dakle, već svakako, znači, oni su izvedeni, znači, iz Korana i Sunneta i učenjaci nju, znači, stavili. Pa onaj, dakle, već ako bude uspostavio ove riječi u svome životu i bude, znači, ove šartove nastoje primijeniti, Allah će uzvišiti primiti od njega ovaj šahadet. I ovaj šahadet daće svoje plodove kod njega. Međutim, bez ovih šartova svakako, znači, neće imati čovjek korist od ovog šahadeta. Kao što i munafici govore la ilaha illallah, a ne izvršavaju, kaže, njegove šartove, niti to može njima koristiti s onim danom. Nego će i pored toga što izgovaraju šahadet, munafici, znači u svom životu izgovaraju šahadet, Allah za njih kaže innal munafikina fi dharkil asfali minan nar, biti na sudnjem danu, znači doista će munafici biti na dužem spotu. Kao što ove riječi, dragi braćo, nisu koristili faraonu kada je rekao. Faraon kada je rekao, na kraj svog života, kada je bio, znači, potopio rijeci, kada je rekao amentu annahu la ilaha illa alladhi amarat bihi banu Israil. I ja sad vjerujem da nema drugog Boga osim onoga u koga vjeruju sinovi Israila. Međutim, dragi braćo, te mu riječi tada nisu koristili, jer one nisu bile, znači, iskreno srca kazane, nego čak šta više on i njegov narod će, znači, on ih odveo, znači, u dženevsku vatru, u abisar virdu na vrut. Znači, on sam odveo svoj narod u dženevsku vatru. I bit će jutro večer izlagan, znači, u dženevskoj vatri ili kabulskom azabu, sve što su njega dana. Zbog toga, da ću, molim uzvišnog gospodara, koristim ovim riječima, da ove riječi šahadina, znači, budu stalo na našem jeziku, da ono što bude na našem jeziku, bude u našim srcima, ne bili svakako poželjeli koristi ovih riječi, ne bi nas Allah uzvišnog uveo u džennet. Sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa alihi wa sahbihi, sallallahu alejhi ve sellem. Hvala vam.